A u osnovnoj školi Ivan Vušović područnom odeljenju Rastovac urađena je rekonstrukcija tako da učenici i nastavno osoblje imaju vidno poboljšane uslove za rad. A tim povodom naša gošća ovoga jutra, gospođa Vesna Mijušković, direktorica. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i pozdrav svih gledaocima televizije Nikšić. Evo, 30 učenika područnog odeljenja u Rastovcu, drugo polugodište počelo je u mnogo boljim uslovima. Rekonstrukcija je počela prije, je li tako, 2 godine, ako se ne varamo, zamjenom stolarije. Pa šta je sada urađeno? Da, prije 2 godine počela je zamjena stolarije na objektu škole u Rastovcu. Nakon toga opet smo se vratili ministarstvu prosvjete sa zahtjevom za rekonstrukciju preostalog dijela objekta. Tu smo imali pomoć od mještanina Radomana Pavlićevića koji je donirao materijal u vrijednosti 6.000 eura. Ministarstvo prosvjete je platilo izvođenje radova u vrijednosti 3.000 eura, a nakon toga nam je ostao još veliki dio posla koji su mještani Rastovca uradili i donirali. Ono što bih istakla posebno jeste da je također prije 2 godine urađena kapija koju je uradio djed naša 4 učenika, Vidoje Kisić, koji je dao svoj veliki doprinos u radu, izvođenju radova, u adaptaciji fiskulturne sale, u adaptaciji sanitarnog čvora i svega drugog što nam je bilo potrebno. Također velika pomoć ostalog dijela mještana Rastovca, kao što je Ivan Kisić koji je donirao, evo upravo gledamo ta jedna vrata, zatim veliko učešće mještana koji su dali novčane priloge i u izvođenju radova. Tu je posebno istakla Ivana Kisića, Rajka Terića. Također smo imali pomoć i od mjesne zajednice koja je preko donatora završila jednu učionicu koja je za namjenu za nastavu engleskog jezika za učenike iz područnog odjeljenja Rastovac, a kako nastavu u drugoj smjeni u istom objektu izvode učenici iz Miločana, ona je sada potpunosti učionica za učenike prvog razreda. Znači, izuzetna saradnja sa Ministarstvom prosvete opštine Nikšić, mještanima, je li tako? Tako da su obezbiđeni mnogo bolji uslovi. U narednom periodu, koliko znamo, znači planirane rekonstrukcije krova? Da. Rekonstrukcija krova je djelomično ljetos urađena, a rekonstrukcija kompletnog krova će biti rađena u područnom odjeljenju Miločane. Idejni projekat je urađen, vrijednost projekta je 42.000, on je upućen Ministarstvu prosvjete na razmatranje i mi očekujemo da će se tokom ljetnjeg raspusta odraditi i ta rekonstrukcija. Što se tiče također manjih rekonstrukcija, radili smo i na područnom odjeljenju u Šipačno, rekonstrukciju krova u matičnoj ustanovi, zatim smo radili zamjenu stakala i ugradnju zaštitnih reštki na fiskulturnoj sali kao i zamjenu kompletne elektroinstalacije. Tako da nam je ostao još parket i sanacija sanitarnog čvora u fiskulturnoj sali. Nadam se u suradnji sa Ministarstvom prosvjete, Ministarstvom sporta i lokalnom upravom da ćemo i taj problem riješiti u narednom periodu. Također je rađena i rekonstrukcija u matičnoj školi jednog sanitarnog čvora tokom zimskog raspusta i krećili smo tako da ćemo ovaj preostali dio u narednom periodu shodno planiranjima i shodno budžetu ministarstva. I još jedan problem koji ćete uskoro riješiti jeste upravo rekonstrukcija, odnosno poboljšanje uslova u područnom odjeljenju ili tako u Miločanima. Da. Za sada škola se nalazi ili tako u lošim uslovima, ali je i to plan da se uloži. Da, to je u planu za školsku 2019-20. Godinu. Kao što sam rekla, projekat je urađen i očekujemo da ministarstvo prosvjete
odobri sredstva i raspiše tendersku dokumentaciju, tako da ćemo, ja se nadam, tokom ljetnjeg raspusta i to biti odrađeno, tako da će i oni narednu školsku godinu početi u sasvim novom objektu. Dobro. Evo, početak je drugog polugodišta, da se kratko i osvrnemo na prvo polugodište. Kakvi su rezultati učenika? Pa rezultati su dosta dobri, mada uvijek može i bolje. Ono što nas u narednom periodu očekuju jeste jesu takmičenja i na svim nivoima, i na opštinskom i na državnom nivou, na međunarodnim takmičenjima također. Znači, učenici i nastavnici zajedno pripremaju svoje učenike, malo rade, pripremaju se za hipotakmičenje, zatim iz nastave fizičkog vaspitanja idu opštinska takmičenja. Prošle godine naši učenici su postigli zadnje rezultate i bili su među prva tri mjesta u skoku u dalji u odbojci na državnom takmičenju u Baru na opštinskom nivou. Također, aktivan je rad i ostalih sekcija u školi, kao što je recitatorska, literarna, znači učestvuju na svim konkursima, na svim pozivima, u skladu mogućnosti. Imamo zaista jednu sjajnu djecu. Dobru saradnju imamo sa roditeljima, posebno bih istakla saradnju sa savjetom roditelja, koji nam pomaže i uvijek je tu da proprati i aktivnosti, da uzme učešće u aktivnostima škole i u realizaciji van nastavnih aktivnosti i tako. Koliko učenika ima u matičnoj školi i koliko u područnim odeljenjima? U matičnoj školi imamo 320 učenika, 62 učenika su raspoređene u 4 područne ustanove. Područno odeljenje Miločani, područno odeljenje Rastovac, područno odeljenje Šipačno i Orah. A ostala područna odeljenja su zatvorena migracijom stanovništva, što nam je jako žao, ali nadamo se razvojem ruralno područje da će i one živjeti u nekom narednom periodu. Da. Vesna, hvala puno na gostovanju i zaista puno sreće u daljem radu. Hvala vam puno. Svako dobro. Prijatno. A vlada Crne Gore i ove godine nastavlja sa realizacijom projekta razvoja ruralnih područja kroz koji će biti izgrađeni novi kilometri seoskih puteva, vodovodi, akumulacije i održano jačanje malih poljoprivrednih gazdinstava. A tim povodom naš gost ovoga jutra, Igor Jovanović iz Ministarstva poljoprivrede i ruralnog razvoja. Igore, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Evo, u okviru ovih aktivnosti vlada će preko resornog ministarstva za razvoj ruralne infrastrukture u ovoj godini uložiti preko 5,5 miliona eura. Pa šta će sve biti urađeno? Jeste, kao što ste rekli, znači samo u ovoj godini će vlada preko Ministarstva poljoprivrede i ruralnog razvoja uložiti preko 5,5 miliona eura u razvoj ruralne infrastrukture. Te investicije se prije svega odnose na investicije u asfaltiranje ruralnih nekategorisanih puteva i investicije za vodosnabdijevanje. Rekao bih da je taj iznos značajan iznos, rekao bih da je vrsta investicije značajna vrsta investicije, rekao bih da očekujemo da će te investicije biti od velikog značaja i imati veliki efekat za naše poljoprivredne proizvođače. Samo kroz jedan projekat razvoja klastera i transformacije ruralnih područja, će biti uloženo 3 miliona eura ove godine. Ostatak od 2,5 miliona se odnosi na druge izvore finansiranja, dok je to kažem, samo kroz jedan projekat će biti uloženo 3 miliona eura. Taj projekat je međunarodni projekat koji se sprovodi u saradnji sa međunarodnim partnerom, donatorom koji se zove Međunarodni fond za razvoj poljoprivrede i FAD, njime je sjedište u Rimu i taj projekat se sprovodi na osnovu međunarodnog sporazuma koji je vlada Crne Gore potpisala sa IFAD-om u maju 2017. godine, a počela sa aktivnostima projektnim u julu 2017. godine. Znači, treća godina sprovođenja projekta. Do sada smo imali dva javna poziva u ponedeljak. Znači, prije dva dana su raspisana dva nova javna poziva, između ostalo, kao što ste rekli, i vezan za ruralnu infrastrukturu. Od njega, što se tiče očekivanja, od njega očekujemo
pošto je to, rekao sam, 3 miliona eura, od kojih je 2,25 miliona opredeljeno za putnu infrastrukturu. Od tih investicija očekujemo najmanje 35 kilometara novo asfaltiranih puteva, a 750 hiljada eura je opredeljeno za investiciju vodosnabdijevanje. Najviše se tu misli na akumulacije sistem folije i na sekundarne vodovodne mreže i od njih očekujemo nekih 20 investicija da se u ovoj godini uradi. A kada govorimo upravo o javnom pozivu, da malo više čujemo o njemu, način prijave, do kada traje i ostale pojedinosti koje su jako važne za... Pa eto, kao što sam rekao, raspisan je u ponedeljak, 3. februara, trajeće 21 dan, znači zaključno sa 24. februarom. Vrijednost, kao što sam rekao, je 3 miliona eura. Sam proces prijavljivanja je takav da je javni poziv raspisan opštinama, lokalnim samoupravama. Eto, da podsjetim da se taj projekat sprovodi na teritoriji 7 crnogorskih opština, Nikšić, Čavnik, Žabljak, Mojkovac, Bijelo Polje, Beran i Petnica. I ono što je dosta bitno jeste da se naglasi da se projekat sprovodi, sve projektne aktivnosti sprovode na račun 4 oblasti proizvodnje. Kako je sam naziv projekta razvoj klastera i transformacije ruralnih područja, mi pokušavamo razviti u ranije mapiranim zonama u ovim opštinama određene klastere iz ove 4 oblasti proizvodnje. Znači, kažem, u sektoru stočarstva, to su meso i mlijeko i mliječni proizvodi u ovčarstvu, kozarstvu i govedarstvu, a što se tiče sektora biljne proizvodnje, to su maline i drugo bobičasto voće i sjemenski krompir. Znači, mi smo 3. februara raspisali javni poziv opštinama, lokalnim samoupravama, da na osnovu zahtjeva klastera i zahtjeva poljoprivrednih proizvođača s ovih lokaliteta nam upute zahtjeve za podršku. A taj projekat je zapravo podijeljen na dvije komponente. Jeste, dvije glavne komponente i sam naziv projekta negdje govori koje su to dvije komponente. To se ne ponavlja, razvoj klastera i transformacija ruralnih područja. Prva komponenta je razvoj klastera, druga komponenta je transformacija ruralnih područja. U prvoj komponenti, kada kažemo razvoj klastera, tu ima dosta projektnih aktivnosti. Jedna od tih projektnih aktivnosti je javni poziv za tu komponentu koja je raspisana u ponedeljak, eto, u njoj možemo malo kasnije, a druga komponenta je transformacija ruralnih područja koja se između ostalih projektnih aktivnosti ogleda i u poboljšanju ili adaptaciji ili izgradnji ruralne infrastrukture. Eto, rekao sam, jel tako, da traje do 24. februara. U ovom trenutku mi znamo otprilike sa čim, koje će zahtjeve lokalne samouprave iskazati, jer naravno na terenu smo sa poljoprivrednim proizvođačima i znamo koje su to njihove potrebe. Šta će od toga biti odobreno u ovom trenutku ne možemo znati, zato što poslije završetka javnog poziva slijedi temeljna i precizna procedura izbora i rangiranja tih aplikacija. Poslije administrativne i terenske kontrole na terenu radi se studija izvodljivosti za svaku aplikaciju pojedinačno, koja između ostalog pokazuje internu stopu povrata u smislu ekonomske isplativosti određene investicije i na kraju kroz određeni objektivni sistem rangiranja preciznu formulu koja od ove godine uključuje i broj direktnih korisnika na terenu sa aspekta mladih i žena. Znači, uključili smo i taj segment da direktno utiče na rangiranje aplikacija. Kažem, dobije se rang lista i na kraju u saradnji sa Međunarodnim fondom za razvoj poljoprivrede, koji je donator, i naravno u skladu sa budžetom biramo aplikacije koje će biti potrebne. Koji je to maksimalni iznos po opštinama? Što se tiče ove komponente i infrastrukture, ona je podijeljena u dvije opcije, u putnu infrastrukturu i investiciju u vodosnabdijevanje. Što se tiče putne infrastrukture, tu dobijamo pojedinačne zahtjeve opština. Kao što sam rekao, pojedinačan zahtjev opštine ne smije prelaziti 200.000 eura bruto investicije. Znači, pojedinačan zahtjev. To negdje daje slobodu i da se riješe problemi, ajde da kažem, što se tiče putne infrastrukture u dužini od nekih 2-2,5 km po jednoj aplikaciji, ponavljam. Znači, broj aplikacija nije ograničen i on zavisi od zahtjeva i potreba poljoprivrednih proizvođača sa teritorije ovih 7 opština. Što se tiče investicije u vodosnabdijevanje, tu je ograničena investicija na 100.000 eura po jednoj investiciji i vjerujte da smatram da se za taj iznos može uraditi dosta akumulacija, sistem folije i uraditi sekundarne vodovodne mreže
ili višenamjenska voda, voda za višenamjensku upotrebu u domaćinstvima na selu. Jasno. A drugi poziv javni je poziv za dodjelu podrške razvoju lanaca vrijednosti namijenjen malim poljoprivrednim gazdinstvima. Podrška se daje kako za primarnu proizvodnju, tako i za preradu. Jeste. Generalno, kakva su očekivanja od ovog poziva? Taj poziv, eto samo da isto da kažem, da je raspisan također 3. februara u ponedjeljak i da će također trajati 21 dan do 24. februara. Naše očekivanja po, ajde da kažem, ako je suditi po prva dva dana trajanja javnog poziva, očekivanja su velika. Ovo je 3. godina sprovođenja projekta, poljoprivredni proizvođači sa kojima mi na terenu imamo i konstantnu komunikaciju, konstantan rad, su već upoznati dosta sa projektom, vidimo dosta novih lica, vidimo dosta novog interesovanja, tako da, vjerujte, radujemo se, da kažem, kraju javnog poziva kada ćemo imati priliku da se uvjerimo, nadam se, i u pozitivne rezultate do sadašnjeg rada. Vrijednost toga javnog poziva je 770.000 eura i on također ima dvije opcije kao i komponenta vezana za infrastrukturu. Prva opcija je namijenjena isključivo povećanju primarne proizvodnje i samim tim namijenjena isključivo početnicima i malim poljoprivrednim proizvođačima. Kad kažem manji poljoprivredni proizvođač, u sektoru stočarstva tu mislimo na tri uslovna grla, a kad kažemo manji poljoprivredni proizvođač u sektoru biljne proizvodnje, znači u malinama i sjemenskom krumpiru, mislimo na proizvođača koji ima zasad malina ili drugog bobičastog voća do 0,3 hektara zasada i zasad sjemenskog krumpira do 3 hektara. Ti poljoprivredni proizvođači će imati priliku da povećaju svoju primarnu proizvodnju kroz jedan set prihvatljivih investicija koje se naravno tiču i nabavke grla i nabavke sadnica i materijala za naslon i materijala za obnovu štala i slično, tako da podršku koju će dobiti jeste 50% vrijednosti neto investicije do iznosa od 1.500 eura i vrijednost PDV-a. Što je dobra priča. Jeste dobra priča, jeste, ajde da ukoliko kažemo da govorimo o nabavci koja ima poresku stopu od 21%, govorimo o vrijednosti bruto investicije do nekih 3.630 eura, to je za početnik i manjeg poljoprivrednog proizvođača dovoljno da pokrene ili uveća svoju proizvodnju, gdje će dobiti podršku do nivoa od 60%. Negdje je cilj ovom mjerom i ovom opcijom ciljati i podržati one poljoprivredne proizvođače koji u ovom trenutku nijesu u stanju ili nijesu, da kažem, prihvatljivi za podršku iz ostalih mjera agrobudžeta, tako da ova mjera cilja početnike, cilja povratnike, cilja manje poljoprivredne proizvođače u nadi i želji da će povećati svoju primarnu proizvodnju i tako biti u mogućnosti da iskoriste ostale mjere agrobudžeta i naravno uz želju da se sa jedne primarne proizvodnje koja je prije svega orijentisana na zadovoljavanje potreba individualnog domaćinstva, a da kažem osloni i preokrene na tržišno orijentisanu proizvodnju gdje će uz povećanje primarne proizvodnje biti u mogućnosti da plasira te proizvode i naravno da prihoduje određen iznos za svoje domaćinstvo. Druga opcija je logičan slijed stvari ukoliko povećavamo primarnu proizvodnju, ona se tiče kasnih procesa, postproizvodnih procesa, tiče se procesa obrade, prerade, skladištenja, plasmana, distribucije proizvoda, tu podržavamo i veće poljoprivredne proizvođače kao i mikromala i srednja preduzeća koja su negdje uvezane i koja su učesnici ovoga lanca vrijednosti o kojem sam govorio, to jest klastera lanca vrijednosti. Tako da opcija 2 jeste namijenjena većim poljoprivrednim proizvođačima, kažem i preduzećima koje se bave nekim od ovih vrsta djelatnosti, opet kažem uz uslov da oni pokažu, prikažu i dokažu povezano sa našom primarnom ciljnom grupom. Jer je negdje ideja da opciju 2, veći poljoprivredni proizvođači već imaju određene mjere podrške i kroz agrobudžet i kroz ostale programe i projekte ministarstva i želimo ovu mjeru iz ovoga projekta iskoristiti da pomažući njima indirektno ili čak i direktno pomognemo također kroz opciju 2 manjem poljoprivrednom proizvođaču ili početniku. Ono što me zanima, ako se vratimo godinu dana unazad, kako je bilo interesovanje upravo za ovaj poziv? Koliko u stvari građani Crne Gore, poljoprivrednici koriste Ako mi dozvolite, ja bih se vratio čak 2 godine unazad, u 2018. godinu koja je bila negdje inicijalna godina starta i razvoja projekta, tu su bile inicijalne aktivnosti projekta koje su rezultirale raspisivanjem javnog poziva za obje komponente tek polovinom juna
A evo vidite da ove godine, opet kažem iz iskustva i na terenu i saradnje jeli, sa poljoprivrednim proizvođačima, u prilici smo da već prvog dana nakon agrobudžeta raspišemo javni poziv. Tako da bih rekao da je i ovaj period od 4 mjeseca koji smo štedjeli u odnosu na 2018. godinu značajan za poljoprivrednog proizvođača u smislu trenutka kad on dobija podršku, u smislu trenutka kad se rade infrastrukturni projekti. U 2018. godini smo krenuli, posjeta na radionicama u tom trenutku, projekat je nov, podrška u smislu ciljne grupe je nova, tako da smo imali u startu dosta, da kažem, poteškoća da dođemo do naše primarne ciljne grupe. Projekat je tada nastupio sa radom na terenu, isključivo na terenu, približavajući se poljoprivrednim proizvođačima, dolazeći na radionici na teren kada to njima odgovara u smislu slobodnog vremena, kada mogu napuštiti svoje poljoprivredne poslove i doći na tu radionicu od sata dva da im prikažemo šta to nudimo kao podršku. I već kažem, 2019. godine to je išlo mnogo lakše, dok evo kažem već 2020. na dva dana nakon raspisivanja javnog poziva interesovanje je, eto da kažem, nezadovoljavajuće nego ohrabrujuće. Što je dobro. Pored naše opštine, je li tako, projekat se realizuje i u drugim opštinama, Bijelo Polje, Berane, Mojkovac, Petnica, Žabljak i Šamnik. Jeste. 7 crnogorskih opština i 4 oblasti proizvodnje, kao što sam rekao. Do sada, evo, možda se možemo okrenuti na rezultate opštine, rezultate investicije u opštini Nikšić. Opština Nikšić je, ili tako, od ovih 7 opština i u geografskom smislu i u populacionom smislu najveća opština i samim tim je i najveći broj aplikanata bio sa teritorije opštine Nikšić. Uspjeli smo do sada podržati ukupno 74 poljoprivredna proizvođača od ukupno 300 poljoprivrednih proizvođača koje smo podržali su sa teritorije opštine Nikšić. Njihova ukupna vrijednost investicije je bila nešto oko 280.000 eura, što je, opet kažem, ukoliko imate u vidu da se radi o manjim poljoprivrednim proizvođačima, jedna izuzetno velika investicija na teritoriji opštine Nikšić. Opet kažemo, od ovih 300 poljoprivrednih proizvođača koji smo podržali, oko 100 njih je novoregistrovanih poljoprivrednih proizvođača, što je i samo po sebi rezultat. Što će reći da raste, je li tako, zainteresovanost upravo za bavljanje poljoprivrednim poslom? Jeste, raste i negdje i već postojeća poljoprivredna proizvodnja, eto kažem, se uvodi, je li tako, u neke regulatorne norme ministarstva, ti ljudi se registruju jer su, ajde da kažem, uvidjeli da kroz ovaj stepen podrške im se otvaraju druge mjere agrobudžeta za podršku i jednostavno se okreću se prihodovnoj strani razvoja svojih poljoprivrednih gazdinstava. Što se tiče komponente 2 ili infrastrukture, do sada smo u Nikšiću ove 2 godine, eto da napomenem, kad kažem 2 godine, što se tiče infrastrukture, ona je naravno vezana za građevinske radove. I iako pričamo o periodu od 2 godine, vjerujte, pričamo o periodu od novembra 2018. Tada su počeli radovi na teritoriji opštine Nikšić do kraja novembra ove godine, znači tu već govorimo o 12-13 mjeseci, a ne o 2 godine kalendarske. Uspjeli smo uraditi 30 infrastrukturnih investicija, od kojih je 19 bilo u putnu infrastrukturu, gdje smo uspjeli da asfaltiramo blizu 13,5 km ruralnih puteva, vrijednosti negdje do 900.000 eura, oko 900.000 eura. I uspjeli smo raditi 11 investicija u vodosnabdijevanje, ukupne vrijednosti oko 350.000 eura. Tako da vidite da pored ovih 280.000 eura i podrške za 74 poljoprivredna proizvođača, samo kroz ovaj projekat je, znači u periodu od godinu, eto da kažemo godinu i pol dana, investirano dodatnih 1.250.000 eura u infrastrukturu na teritoriji opštine Nikšić. Smatra da se takvom dinamikom i takvim načinom rada stvaraju izuzetno dobri preduslovi za razvoj poljoprivrede, stvaraju se preduslovi za 12-mjesečnu pristupačnost tržištu. Kada govorimo o ruralnim putevima, govorimo o putevima koji su ljudi smatrali kritičnim dionicama, koji u periodima obilnih kiša stvaraju bujice, prekidaju komunikaciju transportnu sela sa glavnim seoskim putevima. Ti putevi su sada kvalitetno asfaltirani, 12-mjesečna pristupačnost proizvođača
tržištu, kada govorimo o infrastrukturi, investicijama u vodosnabdijevanje, tu možda i ne treba puno riječi trošiti, govorimo o bezvodnim područjima, prije svega recimo Banjana, kada pričamo o Nikšiću, gdje smo radili i akumulacije sistem folija, gdje smo radili sekundarne vodovodne mreže, gdje jednostavno kada govorimo o bezvodnim područjima ili o područjima koji nemaju konstantno ili konzistentno snabdijevanje vodom poljoprivrednih domaćinstava, vjerujte da možda i ne treba previše riječi govoriti, samo imali smo prilike naravno obilaziti sve poljoprivredne proizvođače koji direktno koriste put ili vodu. Tako da su uveliko olakšani uslovi za život. Apsolutno, apsolutno. Eto, da kažemo i to da rok za dostavljanje zahtjeva za odobravanje projekta je 24. februar. Jeste 24. februar, eto da budem precizan, uključujući 24. februar, to je ponedjeljak, tako da čitav ponedjeljak naravno je uključen u to. Opet kažem, kad se tako daju rokovi, ljudi često pomisle da je možda do 24. se smatra 23. ne uključen, eto i 24. kao ponedjeljak. Eto, sve ste jasno i precizno objasnili. Igore, hvala vam puno na gostovanju i zaista puno sreće u daljem radu. Hvala i vam. Svako dobro.